pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa predstavnicima Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji, saopšteno iz te organizacije. Uvodni deo sastanka, na kojem će se obratiti Vučić i koordinatorka Nacionalnog konventa Nataša Dragojlović, biće otvoren za medije i počeće u 10 sati u Palati Srbija. Cilj sastanka je da se ponovo pokrene dijalog o rešavanju pitanja Kosova kao i teme spoljne politike Srbije. U konventu navode da je sastanak deo strateškog dijaloga koji ima za cilj da omogući debatu predstavnika civilnog društva sa najvišim zvaničnicima Srbije o ključnim aspektima pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Na sastanku će govoriti eminentni stručnjaci za spoljnu politiku, međunarodne odnose i evropske integracije, kao i članovi radne grupe Nacionalnog konventa za poglavlje 35. PCR testiranje na lični zahtev. Građani će od danas moći da zakažu na portalu e-uprava. Elektronsko zakazivanje termina za PCR testiranje na lični zahtev u jednoj od 25 laboratorija u 22 grada i opštine mogu da zakažu svi građani, strani državljani sa boravkom u Srbiji i turisti. Zakazivanje počinje klikom na pokrenite uslugu e-zakazivanje za PCR testiranje, a potom ukucavanjem grada, mesta ili laboratorije. Nakon toga pojavljuje se kalendar sa slobodnim terminima. Sa leve strane, ukoliko ta laboratorija pruža opciju, prijavljuje se broj osoba za koje se zakazuju termini. Potrebno je još uneti podatke o osobi koja želi da se testira i klikom na dugme zakaži, zakazuje se termin u laboratoriju uz pregled uplatnice koju treba platiti pre testiranja. Potvrdu da je uspešno zakazao termin korisnik dobija na e-mail koji je naveo kao i SMS porukom. U Staropazovačkoj opštini prema nezvaničnim podacima ima oko 1.500 pripadnika romske nacionalnosti, a trećina su korisnici socijalne pomoći. Naime, oko 480 Roma od ukupno 1.500 su korisnici socijalne pomoći u Centru za socijalni rad i, kako kažu, najveći problem s kojim se suočava ova zajednica u tom delu Srema je nezaposlenost, s obzirom da je veliki broj korisnika bez nepotpune osnovne škole. Da je obrazovanje ključ u rešavanju problema nezaposlenosti romske nacionalnosti potvrđuje oko 280 dece i mladih koji trenutno pohađaju predškolske ustanove, osnovne i srednje škole ili fakultete. Ne treba izostaviti činjenicu da su u ovoj sredini, pored koordinatora za romska pitanja, kao podrška romskoj populaciji, angažovani i zdravstveni medijator, pedagoški asistent i nastavnik romskog jezika. Peti susret organizatora turističkih, gastronomskih i etno manifestacija u Vojvodini Rogalj održat će se u nedelju 4. oktobra ove godine na salašu 137 na Čeneju. Tom prilikom turistička organizacija opštine Stara Pazova predstavit će manifestaciju Gastro Srem. Na festivalu vojvođanskih manifestacija ove godine predstavit će se preko 30 manifestacija uz poštovanje mera i preporuka vlade Srbije. Posetioci će moći da obiđu izložbene štandove manifestacija, radionice za žene koje se bave preduzetništvom, likovnu koloniju i da isprate bogat kulturno-umetnički program koji će se odvijati na centralnoj bini. S ciljem da upozna i podseti javnost na značaj i stvaralaštvo Mire Brtke, akademske slikarke, rediteljke i modne kreatorke, Fondacija Mira Brtka realizovaće nekoliko događaja povodom 90-godišnjice od njenog rođenja. Još u aprilu je bila planirana izložba u Rimu, gradu koji je ona volela i gde je mnogo stvarala, ali zbog pandemije koronavirusa nije se realizovala. Sledeće nedelje će biti otvorene izložbe njenih radova u Novom Sadu, Beogradu i Staroj Pazovi, gde se i počinje u ponedeljak 5. oktobra na dan njenog rođenja. U 15 časova će biti otkrivena spomen ploča na kući gde je živela sa svojim sinom i suprugom Milošem i Draganom Kresojem. Zatim će biti položeno sveće na njen grob, a u večernjim satima u galeriji Centra za kulturu, koja od pre dve godine nosi ime ove umetnice, biće otvorena izložba iz jednog opusa stvaralaštva Mire Brtke. Ljubitelje filma od ponedeljka 5. oktobra očekuju nove projekcije u Staroj Pazovi. Fantastični nastavak animiranog muzičkog filmskog hita iz 2016. Trolovi, svetska turneja na repertuaru je od 18 sati u ponedeljak i utorak 5. i 6. oktobra. Istim danim u terminu od 20 sati Centar za kulturu u Staroj Pazovi prikazivaće hit porodičnu komediju sa Robertom De Nirom i Umom Turman, Rad sa dekom. Cena ulaznice je 250 dinara. U 10. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu će na stadionu u Belegišu Omladinac iz Novih Banovaca igrati protiv ekipe Feniksa 1995, koji ove sezone svoje utakmice igra na stadionu u Pećincima. Jedinstvo će gostovati ekipi Kozare u Banatskom Novom Selu, dok će Dunav u nedelju u Starim Banovcima igrati sa borcem iz Sakula. U 10. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu će Radnički u Novoj Pazovi dočekati lidera na tabeli ekipu Slobode iz Donjeg Tovarnika, a Podunavac iz Belegiša će u Novom Sadu igrati protiv RFK Novi Sad. U nedelju će u Golubincima ugostiti ekipu Jugovića iz Kaća, dok će Sremac iz Vojke u Šajkašu odmeriti snage sa ekipom borca.
Sutra nas očekuje malo i umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i još toplije vreme. Krajem dana postepeno na oblačenje sa zapada, vetar umeren i jak. Najniža temperatura od 10 do 17, najviša dnevno od 26 do 31 stepen. Pogoršanje biometeoroloških prilika će nepovoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba, pa im se savetuje oprez. Nemiri nesanice su mogući kao meteoropatske reakcije, a svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje maksimalna pažnja. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno.